Razvojem tekstilne industrije opština Prijepolje dolazi u problem sa manjkom radnika tekstilne struke, ističe predsjednik ove opštine Emir Hašimbegović. Kako bi taj problem sprečili, potrebno je uvođenje prakse u sisteme obrazovanja. S obzirom da Švajcarska ima velika iskustva u dualnom obrazovanju, gde je i vlada Srbije isto tako u tom kontaktu i da kažem pretenduje da se razvijamo u tom smislu. Mi smo htjeli upravo da upoznamo ambasadora i sa nekakvim, da kažemo, našim predlozima, da čujemo nešto od njih, određene savete. Vlada Švajcarske uskoro planira finansiranje pilot projekta koji bi se odnosio na uvođenje dualnog obrazovanja. Projekat bi uključivao tim privrednika koji se bave tekstilnom proizvodnjom sa jedne strane i srednju tehničku školu koja obrazuje tekstilni skadar iz Prijepolja sa druge strane. Ne smemo čekati da nam stvari padaju s neba, nego moramo se pobrinuti da napravimo dobar projekat koji će biti održiv, koji će inicirati prvenstveno privreda u saradnji sa školama i opštinom, i tako dobar projekat će biti sigurno podržan i od strane Švajcarske, i od strane Amerike ili od bilo koje druge nevladine organizacije, i dualno obrazovanje će se ovdje primjenjivati sigurno. Sličan projekat uz pomoć vlade Švajcarske bit će realizovan u gradu Užicu, a prema rečima ambasadora finansiranje takvog projekta planirano je još u 7 opština u Srbiji, među kojima i Prijepolje. Mi ćemo od danas već raditi na tome. Kao što je rekao ambasador, mi sebi sami možemo najviše pomoći. Svakako tu pomoć očekujemo i od naših privrednika, očekujemo od novih investitora, očekujemo od naših prijatelja i u Turskoj, i u Švajcarskoj, i u celoj Evropi. U okviru svoje posete Prijepolju ambasador je obišao firmu Trentex koja zapošljava oko 350 radnika. Ova kompanija se bavi proizvodnjom industrijske HTZ opreme i radi isključivo za strano tržište.